A nemaš ti pravo, nemaš autorsko pravo. Ajde, snimajte, ajde. Romani, Romani. Znaš, tu ne oporiš on za bravo film. Romani, Romani. Jay, Jay. Jay. Oh, Jay. Jay, Jay. Jay, Jay. Jay, Jay. Lepo vreme, lepo vreme. Lepo vreme. Ajde, brže, brže, brže. E, seki, seki, kako ti je vlada, volit ću ti seki, kako ti je vlada. Ja sam Ahmedovski, ajde. Et mi dovci, et pe dovci. Brže, brže, brže. Et pe dovci, od kebe? Kebo? Ne, brže, kebo. Ajde, cigare, najlepši. Ako smete tvome oči. Čekaj, stani, ne mrdam. Ajde be, pevaj be. Sad pevaj be, tu bolje. Ako kaže kako, gde si, i mu reci dušo, ja sam moja.